U odnosu na prvi u drugom javnom pozivu za podršku nabavci poljoprivredne mehanizacije mađarske proizvodnje, osim poljoprivrednih proizvođača, pravo na subvenciju vlade Mađarske imaju i prerađivači koji mogu da ostvare podsticaj za nabavku mašina i opreme za preradu poljoprivrednih proizvoda. Do sada je pravo na podsticaj mađarske vlade ostvarilo više od 100 poljoprivrednika sa područja Gradiške, a zainteresovanih da se prijave na drugi javni poziv također ima. Sudeći prema prvim reakcijama na javni poziv i prema povratnim informacijama sa terena u proteklih nekih mjesec i po dana, mi bismo mogli da kažemo da očekujemo daleko veći broj prijava na ovaj javni poziv u odnosu na prethodni, ali smo racionalni, nismo u toj mjeri optimistični, ne sudimo prema tim povratnim informacijama, jer znamo da je za dosta poljoprivrednika u Republici Srpskoj godina bila dosta teška, za dio poljoprivrednika je bila dosta teška godina, tako da smo oprezni u tim procjenama, radimo sve što možemo da što veći broj ljudi u Republici Srpskoj, što veći broj prerađivača i proizvođača u Republici Srpskoj i Brčkoj distriktu dobije informaciju i dobije pravu informaciju o načinu prijavljivanja i uslovima prijave na javni poziv, kako bi što više ljudi moglo da obnovi mehanizaciju, da se ponovi nečim novim, da proširi svoju proizvodnju i da napredi svoje poslovanje, svoju poljoprivrednu proizvodnju i preradu. Direktor Fondacije Progresus Andreja Jaglica navela je da je, kao i tokom prvog javnog poziva, subvencija po korisniku do 25.000 evra ili do 70% vrijednosti nabavljene mašine ili priključka, te da je sada i način prijave potencijalnih korisnika pojednostavljen. Prema njenim riječima, tokom prvog javnog poziva pravo na subvencije za kupovinu mehanizacije i mašina mađarske proizvodnje ostvarilo je oko 650 poljoprivrednih proizvođača u Republici Srpskoj i Brčko distriktu. Bio sam prošle godine zainteresovan, ali imam dosta tih mašina, pa nisam ništa aplicirao. Trebao bi prikolicu jednu i trebao uvezi podrivača. Ove godine možda ću aplicirati podrivač, možda i prskalcu i navigaciju. Dobar je poštaj tude što se tiče toga. Mi smo prezadovoljni, ja ću učestovati ove godine što se tiče. I mislim da trebaju i drugi ljudi što se tiče toga da iskoriste ovaj moment i da uzmu poljoprivredne mašine po dosta povoljnim cijenama. Do sada je na ime podsticaja za nabavku poljoprivredne mehanizacije i opreme mađarske proizvodnje poljoprivrednicima u Srpskoj i Brčko distriktu isplaćeno oko 7 miliona evra, a do kraja septembra biće isplaćeno još 2 miliona. Da je svaki vid podsticaja i podrške poljoprivrednicima u Gradišci bitan, potvrđuju iz gradske uprave. Poznato je da grad Gradiška ima izuzetno razvijenu poljoprivrednu proizvodnju i to kao u okviru poljoprivredne proizvodnje voćarsku, stočarsku, ratarsku i povrtlarsku proizvodnju. Svakako da je i ovaj vid subvencija koja se prezentuje, odnosno koji se plasira u Republiku Srpsku preko Fondacije Progresus i vlade Mađarske značajan vid podrške poljoprivrednim proizvođačima i poljoprivrednoj proizvodnji koja se organizuje ovdje na području grada Gradiške. Poljoprivredni proizvođači i prerađivači na drugi javni poziv za subvencije za nabavku mehanizacije i mašina mađarske proizvodnje koji je objavljen 14. avgusta mogu da se prijave do 14. oktobra.